Ova akcija je vezana za objekat robne kuće Progres. Imali smo tim za spasavanje iz ruševina, specijalistički tim koji je sa alpinističkom opremom vršio spasavanje sa visina sa objekta. Zatim smo imali uz pomoć lestvi i rastegača evakuaciju i spasavanje povređenog lica u saradnji sa Crvenim krstom koji su sa sanitetskim vozilom preuzeli lice na dalje zbrinjavanje. Zatim smo imali uskočni jastuk, vrlo često se koristi kada nije moguća evakuacija ili spasavanje iz objekata koji je već zahvaćen sa požarom, znači spasavanje pomoću uskočnog jastuka, akciju gašenja požara, taktički nastup gašenja sa vodom i taktički nastup gašenja sa penom, i gdje su naši najmlađi sugrađani učestvovani kasnije u pena partiju kao šlag na tortu celog našeg današnjeg događaja.